Vlada Srbije imenovala je na današnjoj sjednici Miroslava Tomaševića za novog vršioca dužnosti direktora Elektroprivrede Srbije, saznaje Tanjug. Tomašević je do sada obavljao funkciju izvršnog direktora za proizvodnju energije u EPS-u. Prethodni VD direktora EPS-a Milorad Grčić podneo ostavku nakon problema i više incidenata u elektroenergetskom sistemu, do kojih je došlo u decembru i januaru. Tomašević je odmah posle havarije u Tentu decembru prošle godine slovio za jednog od kandidata za čelnika EPS-a. Postoji nekoliko kandidata za novog generalnog direktora EPS-a. Među njima jeste i Miroslav Tomašević, aktuelni izvršni direktor za proizvodnju energije, ali on nije jedini o kome se priča kao mogućem novom čelniku EPS-a, rekao je u decembru za Blic izvor iz vlade. Tomašević je bio jedan od 9 kandidata za direktora EPS-a 2017. godine.